Posle sportskog izazova koji je u Pirotu okupio više od 6.000 učesnika koji su vežbali i promovisali zdrave stilove života, Olimpijski komitet Srbije ukazao je poverenje gradu Pirotu u organizaciji još jedne lepe sportske manifestacije pod nazivom Olimpijski trening sa Vojvođanskom bankom. U programu učestvuje 125 dece svih pirotskih osnovnih škola. Ponovo nas je Olimpijski komitet Srbije izabrao među nekoliko gradova u Srbiji da održimo olimpijski trening sa osnovcima, odnosno decom 4., 5. i 6. razreda osnovnih škola. Cilj je promocija olimpijskih vrednosti i podsticanje dece da se bave sportom. Učestvovaće 5 škola, 4 osnovne škole iz Pirota, Dušan Radović Sveti Sava, 8. septembar i Vuk Karadžić i učestvovaće kao 5. ekipa osnovna škola iz Krupca. Deca će se nadmetati u 4 sportske discipline, atletici, košarci, odbojci i rukometu, dok je 5. disciplina sportski kviz. Sa učesnicima će raditi predstavnici sportskih klubova. Pošto je rukomet izabran jedan od sportova koji će sutra biti na promociji u našem gradu i gde će deca moći da se oprobaju u tom sportu, mi kao predstavnici pružit ćemo podršku i naravno žela bih da pozovem svu decu da bodre svoje drugare, a i to bi nama puno značilo pošto u tom uzrastu i deca počinju nekako da dolaze u klubove i da počnu da treniraju taj sport, pa ćemo mi eto sa njima zajedno da tamo donesemo i te lopte, mislim da će oni sve to da imaju, ali eto da zainteresujemo za ovaj sport i da pozovemo decu da dođu u naš klub, da budu članovi našeg kluba i da se bave rukometom. Nama je isto drago ispred odbojkaškog kluba, ženskog odbojkaškog kluba Pirot, da smo učesnici u jednom ovakvom projektu i drago nam je da je Olimpijski komitet Srbije prepoznao naš grad, da puno uložemo u sport i da imamo veliku podršku i vlasti naše i države, i ovaj projekat je jedan u nizu koji će decu da pozove da dođu u sport, da se bave sportom, da imaju zdrav način života i bit će nam drago da sutra u što većem broju dođu da vide kako je to učestvovati u nekom malom, ali značajnom takmičenju za njih. Sve učesnike takmičenja Olimpijski trening sa Vojvođanskom bankom nagradit će Vojvođanska banka, generalni sponsor Olimpijskog komiteta Srbije. Škola koja ostvari najbolje rezultate biće nagrađena sportskim rekvizitima u vrednosti od 120.000 dinara.